U oči borbe koja će definisati šampiona Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije, odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove isijavale su samopouzdanjem i odlučnošću na jednom od posljednjih treninga pred duel sa obrenovačkim Tentom. S njima smo se susreli u finalu kupa, imali smo dobru partiju, stvarno, i pokazali smo i kroz ligu da je to sve neke blizu utakmice, da smo veoma, da kažem, ajde slična kvaliteta, i stvarno u ovoj finalnoj seriji bit će potrebno dosta koncentracije. Dosta poznajemo ekipu Tenta, sastali smo se dva puta u ligaškom delu i jednom u kupu. Tako da dobro ćemo ih spremiti i nadamo se najboljim, sigurno će biti teško, oni su isto dobra i uporna ekipa kao i mi, mlada, tako da vidjet ćemo, nadamo se najboljim. Staropazovčanke su tokom cijele sezone pokazivale izuzetnu igru i konstantnost, što im je i omogućilo da stignu do finala play-offa, i to bez i jednog poraza. Međutim, svjesne su da će na drugoj strani terena imati sebi dostojnog rivala. Odbojkašice Tenta već su dokazale svoju snagu tokom sezone, što znači da će finale biti izuzetno napeto i neizvesno. Kad završimo tu prvu utakmicu, onda ćemo se pripremamo za naredne utakmice. Da podsjetim, svaka naredna utakmica se igra na 3 dana. Ko će osvojiti trofej, onaj ko predođe do 3 pobjede. A termini odigravanja utakmica su 18. april u Staroj Pazovi, 21. april je u Obrenovcu, 24. april u Staroj Pazovi, eventualno 27. april u Obrenovcu i eventualno, ako dođe do 5. utakmice, 30. april u Staroj Pazovi. Prva finalna utakmica zakazana je za 18. april od 19 časova u Hali Parku u Staroj Pazovi. Uživo prenos meča možete pratiti na kanalu TV Arena Sport 4.